Ja se zovem Esudin Džafić, dolazim iz Tuzlanskog kantona, iz najmnogoljudnije kantona u državi Bosni i Hercegovini. Danas smo ovdje u najljepšem gradu, u Bosni i Hercegovini, našem gradu Mostaru. Kad kažem našem gradu Mostaru, to je svi u nas grad, zajednički grad, jedinstven grad. Rezolucija nas je okupila, HVO, Hrvatsko vijeće odbrane, javio Republiku Bosne i Hercegovine, zato što smo u govnima svi podjednako. Odavde bi se obratio kao predstavnik sa Tuzlanskog kantona vlastima Federacije Bosne i Hercegovine, da najozbiljnije shvate i prime k znanju ovu rezoluciju. Imali su do 25. aprila rok, nisu ispoštovali. Oni nas smatraju zadnjim smećem. Mi nismo zadnje smeće, mi smo pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, Hrvatskog vijeća odbrane, najčasniji sinovi ove države. Mi smo njima ovu državu ostavili u amanet, ali je ponovo sad uzimamo u svoje ruke. 19. maja, lično, ja kao predstavnik Tuzlanskog kantona pozivam sve studente, profesore, doktore, obespravljene radnike, obespravljene firme, pokradene firme, pozivam čitavo građanstvo da se priključi boračkim protestima. Ako nam ne ispune ove naše tri tačke rezolucije, neka znaju slobodno da će doći do blokada vlada, saobraćajnica, mostova, graničnih prelaza, stranaka. Blokada stranaka, blokada vlasti. Znači, mi sad objavljujemo mirni, demokratski rat vlastima za ove naše tri tačke. Prema tome, sad se lično obraća gospodinu Izetbegoviću, gospodinu Čoviću, oni su vrh Guje i glava Guje. Salko, bivši ministar, može od nas boraca samo dobije rudare da nam čuva ovce. Kao što smo mu i rekli da je koza. Znači, gospodin Čović i gospodin Izetbegović, 19. maj, ne bude rezolucija boraca usvojena. Idemo na blokadu federaciji, svih cesta, svih mostova, svi graničnih prelaza, ovo više ništa nije sakriveno. Ništa nije sakriveno. A pozivamo policiju, našu policiju, da stane rame uz rame sa obespravljenim borcima. Jer s policijom smo stvorili ovu državu i branili ovu državu. Tako pozivamo sada policiju 19. da stane rame uz rame s nama borcima. Mi smo ovu državu njima ostavili. Razrušili su sve što su mogli razrušiti. Uzimamo je ponovo 19. u ruke, mi idemo mobilisani borci. Zajedna armija Republike Bosne i Hercegovine, Hrvatsko vijeće odbrane sa MUP-om. Znači, toliko ja bih završio svoje obraćanje. Nema laži, nema prevare. Nema obmanjivanja. Znači, izlazimo direktno na saobraćajnice, na mostove, na granične prelaze. Blokirat ćemo vlade, opštine, sve što ko treba ovo da donese. Ove vlasti koje vladaju 20 godina su ubile 20.000 boraca. To su nam radili četnici. A sad nam rade naše vlasti 20 godina. Dosta više tome. 19. znači, gospodo, gospodin Izetbegović, gospodin Čović. Dobro, doviđenja.